Iako je 2012. u zemljama Evropske unije proglašena kao godina aktivnog staranja, u Srbiji se o ovoj temi malo pričalo. Teme koje se odnose na život i probleme starijih nisu interesovale novinare ni u danima pre ni posle obeležavanja Međunarodnog dana starih. Čulo se na seminaru pod nazivom Zrela doba u medijima. Mi smo radili monitoring i to u interesantnom periodu, znači 5 dana pred 1. oktobar koji je Međunarodni dan starih i 25 dana oktobra. I vidjet ćete da ukupno u svim nacionalnim medijima ima oko 50 tekstova i većina je vezana za crnu hroniku. U tom periodu je samo su dva dnevna lista napravila temu posvećenu starijima. Tako da je apsolutno nerazumljivo na koji način jedna tako velika populacija se gubi, a da bismo uopšte znali, jer svi ćemo mi pre ili kasnije doći u te godine i položaj, šta treba učiniti da bi se olakšao život ljudima, mora jednostavno da se piše o tome i izveštava. Ovakva situacija vlada pretežno u medijima sa nacionalnom pokrivenošću. U regionalnim i lokalnim medijima ima više sluha za ove teme, pa su i predstavnici kragujevačkih penzionera zadovoljni saradnjom s medijima. U ranijem periodu ova populacija nije uopšte bila zastupljena u medijima. U 2012. godini smo vrlo zadovoljni, jer sva krupna pitanja i teme značajne za penzionere propratile su medijske kuće, kako RTK, Kanal 9, tako i Kragujevačke novine. Tako da smo mi bili u prilici da sve ono što tišti penzionere ili što treba da aktivira penzionere, da imaju jedan zdravi i kvalitetni život, to smo učinili. Predstavnici penzionera, udruženja građana, Centra za socijalni rad kao i novinari saglasni su u jednom. Senzacionalizam i borba za tiraž su imperativi koji nameću i teme novinarima. Time se i mediji udaljavaju od potreba običnih građana, a posebno starijih osoba koji su neretko marginalizovana grupa u društvu, iako ne i malobrojna.